Kovačević, mi iz SNSD-a smo izabrali Konakovića i družinu iz trojke kako bismo završili bitne stvari za RS. Portparol SNSD-a Radovan Kovačević reagirao je na izjave ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i predsjednika NIP-a Elmedina Konakovića o formiranju vlasti sa Miloradom Dodikom i SNSD-om. Rekao je da se Konakovića ništa nije pitalo. Tako nam sada Konaković objašnjava i zašto je on formirao vlast sa Miloradom Dodikom i SNSD-om, kao da se tu njega stvarno nešto pitalo, a sve ne bi li prikrio istinu da smo mi iz SNSD-a i Dodik izabrali njega i družinu iz Sarajevske trojke, kako bismo mi završili stvari koje su bitne za Republiku Srpsku, istakao je Kovačević u izjavi za Srnu reagirajući na Konakovićevu izjavu o Miloradu Dodiku. Kovačević je rekao da su neke od tih stvari već završene, a od toga da li će završiti još neke koje su bitne za RS i SNSD zavisi i to da li će Konaković i družina iz trojke ostati dio većine na nivou Bosne i Hercegovine. Ono što opet vidimo kada je u pitanju Konaković kao i svi drugi predstavnici političkog Sarajeva jeste jedino elementarno nepoznavanje i nerazumijevanje Dejtonske Bosne i Hercegovine i ustavnog poretka u Bosni i Hercegovini. Tako nam Konaković kaže da mi ne možemo govoriti da je Bosna i Hercegovina po nekom pitanju neutralna, jer kako on tvrdi, 3/4 građana misli na jedan način u Bosni i Hercegovini. Konaković mora da shvati da je to prvo na jedan način apsolutno netačno, a osim toga i nebitno. Ono što je bitno za Bosnu i Hercegovinu jeste da ona ima stav kada je u pitanju vanjska politika, samo onog trenutka kada se taj stav konsenzusom usaglasi na nivou predsjedništva Bosne i Hercegovine, kada svoj sud daju predstavnici 2 entiteta i 3 konstitutivna naroda. Sve dok tog stava nema, Bosna i Hercegovina je po svakom pitanju neutralna i nema stav, rekao je Kovačević. On je dodao da je to nešto što bi bila osnovna stvar, koju bi Konaković trebalo da zna. Isto tako naveo je Kovačević kada Konaković kaže da 3/4 građana Bosne i Hercegovine misli kako je Kristijan Šmit visoki predstavnik, opet je potpuno netačno i nevažno. Prva stvar, Šmit nije visoki predstavnik zbog toga što Dejtonski sporazum određuje kako se visoki predstavnik bira, a kada je u pitanju Šmit, to što piše u Dejtonskom sporazumu nije ispoštovano. Druga stvar, čim RS ima jedan stav, to je već pola Bosne i Hercegovine. A ako dodate da i Hrvatski konstitutivni narod u Federaciji Bosne i Hercegovine misli na jedan način, onda već imate 3/4 koje misle drugačije od Konakovića, govori Kovačević. On je poručio da je to suština Bosne i Hercegovine i matematika Bosne i Hercegovine, ali očigledno da Konaković ima problema i sa osnovnim stvarima od osnovne matematike. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković se osvrnuo na nedavne prozivke koje je na njegov račun iznio predsjednik RS-a Milorad Dodik. Konaković je tim povodom poručio da je razlog za ulazak u vlast sa Dodikom čista politička pragma i politička realnost. U prvih 6 do 7 mjeseci smo zaista pokrenuli procese, usvojili smo na kraju i 5 važnih zakona iz 14 prioriteta. O nama se počelo govoriti kao liderima Evropske unije i integracija na Zapadnom Balkanu. Logično je bilo da nastavimo istim tempom, a onda Dodik pokazuje kukavičluk koji očigledno dominira njegovim političkim bićem. Napad na Ustavni sud i nepriznavanje odluka, napad na visokog predstavnika, ultimatum i prijetnje i ucjene, povratak u sigurnu zonu radikalizma i nacionalizma, praćen riječnikom uličara sa seoskih vašira, naveo je između ostalog Konaković. Trivić, godinu dana od najveće krađe u historiji RS-a. Jučer je tačno godina dana od najveće krađe u historiji RS-a, krađe izborne volje naroda, napisala je predsjednica Narodnog fronta Jelena Trivić na društvenim mrežama. Ona je podsjetila da godinu dana čekamo izvještaj CIK-a sa kontrolnog brojanja glasova, te da godinu dana čekamo pokretanje optužnice ili odbacivanje prijave za izbornu krađu. Koliko god vremena da prođe, šta god da se desi, stalno ćemo podsjećati da u palati predsjednika sjedi čovjek koji nema legitimitet, kaže ona i dodaje. Izborna korupcija je sjeme svake druge korupcije. Građani su izgubili još jednu godinu nade, budućnosti, zato danas imamo izolaciju, prijetnje miru, duhove rata,
umjesto da se bavimo ekonomskim razvojem, šansama za mlade, novim poslovima, zagledanju u neku vedriju budućnost. Ona je podsjetila da nije stala ni borba za fer i poštene izbore, a pogotovo nije stala borba za Republiku Srpsku koja će biti na korist njenim građanima, narodu, a ne odmetnutim grupama i kliki okupljenoj oko lažnog predsjednika. Idemo dalje, nema predaje, zaključila je Trivićeva. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine danas o nacrtu zakona o sudovima. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine bi na sjednici zakazanoj za danas trebalo da razmatra nacrt zakona o sudovima Bosne i Hercegovine, čiji je predlagač Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine. Nacrt ovog zakona i ranije je trebao biti razmatran, ali je na zahtjev ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staše Košarca povučen sa dnevnog reda uz objašnjenje da nijedan zakon neće biti razmatran u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine bez definisanja zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Ministri bi trebali razmatrati i novi tekst prijedloga odluke o isticanju zastave Evropske unije u ministarstvima, upravnim organizacijama i drugim tijelima Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, čiji je predlagač kabinet predsjedavajuće Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Na dnevnom redu bi između ostalog trebalo da se nađe prijedlog odluke o odobravanju sredstava tekuće rezerve budžeta institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine za 2023. godinu, Ministarstvu odbrane Bosne i Hercegovine i iznosu od 3 milijuna 600.000 konvertibilnih maraka. Predviđeno je i razmatranje nacrta sporazuma između Evropske unije i Bosne i Hercegovine o učešću Bosne i Hercegovine u carinskom programu Unije za saradnju u oblasti carina. Trebao bi biti razmatran i nacrt odluke o ratifikaciji međunarodnog sporazuma između Evropske unije sa jedne strane i Bosne i Hercegovine s druge strane o učestvovanju Bosne i Hercegovine u programu Unije pod nazivom Program jedinstvenog tržišta. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine bi trebalo razmatrati zahtjev za razrješenje dužnosti vršioca dužnosti agenta Vijeća ministara Bosne i Hercegovine pred Evropskim sudom za ljudska prava, kao i prijedlog dva člana konkursne komisije za izbor zastupnika, odnosno agenta Vijeća ministara Bosne i Hercegovine pred Evropskim sudom za ljudska prava. Ministri bi se u drugom krugu glasanja trebali izjasniti o prijedlogu aneksa sporazuma o konačnom raspolaganju, svim pravima i obavezama na pokretnoj imovini, koja će i dalje služiti za potrebe odbrane, kao i o informaciji o realizaciji plana implementacije dokumenta, pregled odbrane i akcijskog plana implementacije, plana razvoja i modernizacije oružanih snaga Bosne i Hercegovine 2017-2027.